Medijska reforma duboko je podelila srpsku medijsku scenu. Po mišljenju mnogih novinara iz brojnih redakcija, novinarska udruženja nisu zastupala na pravi način interes svih novinara. Posebno su nezadovoljni novinari lokalnih i regionalnih medija, čiji su osnivači lokalne samouprave. Zato su novinari iz više od 40 medijskih kuća iz čitave Srbije odlučili da formiraju profesionalno udruženje novinara Srbije. Na osnivačkoj skupštini, nakon dogovora oko programa i ciljeva, usvojen je statut koji je usklađen sa pravilima Evropske federacije novinara. Odlučeno je da predsjednik udruženja bude Jelena Vučićević, novinar Studija B. Izabrana je uprava udruženja, izvršni i nadzorni odbor. Jedan od prvih koraka koje ćemo preduzeti jeste podnošenje inicijative Ustavnom sudu za obaranje medijskih zakona. Oni su neustavni po više osnova. Pre svega, Ustavom Republike Srbije je predviđeno da svi mogu biti osnivači medija. To pravo je uskraćeno lokalnoj samoupravi. Lokalna samouprava je diskriminisana u odnosu na crkve i na verske zajednice. Zatim, ovakvim zakonom diskriminisani su građani Srbije, građani Beograda, centralne Srbije i južne Srbije u odnosu na Kosovo i na Vojvodinu, tako da su to zaista krupni osnovi za obaranje ovog zakona. Također ćemo tražiti mišljenje od Ministarstva kulture za pojašnjenje nekih nejasnih i nedorečenih odredaba ovog zakona. To su prvi koraci, a jedan od ciljeva jeste učešće u komisijama, budućim komisijama koje će odlučivati o projektnom finansiranju. Cilj profesionalnog udruženja novinara Srbije biće da pokuša da se izbori za ostvarivanje interesa pre svega lokalnih i regionalnih medija koje u narednom periodu očekuju efekti nedavno usvojenih zakona. U skladu sa novim medijskim zakonima prelazi se na projektno finansiranje, a u tome će značajnu ulogu imati i novinarska udruženja. Mi smo smatrali da će novinarska udruženja uvažiti interese i regionalnih i lokalnih medija i medija čiji su osnivači lokalne samouprave. Imajući u vidu da se to nije ostvarilo, a imajući u vidu ono što nas očekuje sa novim zakonima, da će uloga udruženja biti značajna, mi smo se zbog toga danas organizovali i verujemo da ćemo u skladu sa novim zakonskim rješenjima moći na ovakav način da u većoj meri ostvarujemo naše interese. Dogovoreno je da u narednih 90 dana u Boru bude održana nova skupština profesionalnog udruženja novinara Srbije. Cilj novog udruženja je da uskoro bude punopravni član Evropske federacije novinara.